kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti. Razumijem interes javnosti za onim što govori Kristijan Šmit, ali on je nelegalan, lažan i nema nikakvih ingerencija, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Dodik je naglasio da je Šmit loš za Republiku Srpsku. Koliko ja vidim, on ni ne poznaje situaciju. Jedino što može jeste da ode i kleveće po Republici Srpskoj u Njemačkoj i da Berlin zadrži tamo neke projekte što i čini, ali vidio sam da nešto priča o MMF-u. BiH nema aranžman sa MMF-om, rekao je Dodik. On je poručio da već postoji priča o nekoj formi proglašenja osobe koja ne treba u Srpskoj. Srpska bi mogla da odbije njegovo prisustvo i zabrani svim zvaničnicima u Srpskoj da sa njim komunicira, zaključuje Dodik. Prijetnje sankcijama ne doprinose pomirenju i stabilizaciji stanja u BiH, a miješanje drugih država u unutrašnje odnose ne rješavaju već prave problem, rekao je predsjednik Narodne partije Srpske Darko Banjac, nakon što se Kristijan Šmit pred Komitetom za spoljne poslove Britanskog parlamenta založio za uvođenje ekonomskih sankcija Srpskoj. On je rekao da je očigledno da su prijetnje i pritisci jedini jezik kojim razgovara Zapad, odnosno dio takozvane međunarodne zajednice. Se podsjetio na pogubne odluke Velike Britanije i Njemačke po srpski narod u proteklom vremenu. Šmit nikako neće da shvati da kršenjem pravila jer nije imenovan u skladu sa međunarodnim pravom i nije ga imenovao Savjet bezbjednosti UN, hoće da pokaže da za njih pravila ne postoje, već da postoji način, a to je sila, naveo je Banjac. Lider MPS-a ističe da je unutar BiH moguć dogovor, što se vidjelo na primjeru formiranja savjeta ministara. Svaki put kada se oni ne miješaju, nešto nam dobro dođe. Smatram da što prije Šmit i oni koji su mu mentori to shvate, da će to biti dobro svim narodima u BiH, posebno Republici Srpskoj, zaključuje Banjac. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da Srpska ima dovoljnu proizvodnju svih životnih namirnica, pšenice, kukuruza, mesa, peradi, jaja, mlijeka. Jedan dio te proizvodnje odlazi u Federaciju BiH i region i time se količina smanjuje, ali mi imamo redovnu snabdjevenost tržišta. To ćemo dodatno obezbijediti putem posticaja poljoprivrednicima. Preduzet ćemo mjere koje su potrebne da imamo dovoljno i da ne treba nikakvu dilemu imati da li ćemo proizvoditi dovoljno pšenice, kukuruza i drugih životnih namirnica, rekao je Dodik u Bijeljini na sastanku sa poljoprivrednicima. On kaže da na pijacama domaći proizvodi poskupljuju, ali kako ističe, teška je poljoprivredna proizvodnja, te kako navodi, mnogi poljoprivrednici treba da pokušaju da proizvode na svojim imanjima. Očigledno je da će pitanje hrane biti problematizovano u narednim vremenima. S druge strane, energija za poljoprivredne proizvođače i gazdinstva ostaće postica i za plavi dizel, naftu u određenoj količini, istako je Dodik. On je rekao da se radi na finalizaciji pravilnika o raspodjeli
podsticaja u poljoprivredi, uz razgovor o detaljima sa domaćinima na terenu kako bi se obezbijedila sistemska rješenja u ovoj oblasti. Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske i Zavod za zapošljavanje pozvali su sve demobilisane borce Vojske Republike Srpske koji su od 1. januara 1996. do 29. septembra 2000. godine nalazili na evidenciji nezaposlenih, a još nisu ostvarili pravo na penzijsko-invalidsko osiguranje za taj period, da se najkasnije do 30. juna obrate Birovu za zapošljavanje u mjestu prebivališta. Potrebno je javiti se Birovu radi usaglašavanja i otklanjanja eventualnih grešaka u evidencijama oko statusa u navedenom periodu. Usaglašavanje i otklanjanje eventualnih grešaka u evidencijama nezaposlenih se vrši s ciljem ostvarivanja prava na penzijsko-invalidsko osiguranje te mobilisanih boraca za navedeni period, navodi se na sajtu Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske. Nakon isteka roka više neće biti moguće vršiti korekcije i ispravke eventualnih grešaka u evidencijama nezaposlenih. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske isplatilo je 303.833 marke obaveza po osnovu podsticaja za razvoj poljoprivrede i sela za premiju za povrće. Sredstva su isplaćena posredstvom Agencije za agrarna plaćanja Srpske, saopšteno je iz resornog ministarstva. S ovom isplatom završena isplata premije za povrće u ukupnom iznosu od 1.955.193 marke, navodi se u saopštenju. Okružni sud u Prijedoru odobrio je pritvor od mjesec dana licu iz Kozarske Dubice čiji su inicijali ZU 49 godina, protiv kojeg okružno javno tužilaštvo u Prijedoru vodi istragu zbog krivičnog djela omogućavanje uživanja droga. Pritvor je određen zbog okolnosti koje ukazuju na opasnost od bjekstva, bojazni da će uništiti, sakriti, izmijeniti ili falsifikovati dokaze ili tragove važne za krivični postupak i sprečavanje ometanja krivičnog postupka uticajem na svjedoke, saučesnike ili prikrivače, navodi se na sajtu Okružnog suda u Prijedoru. Iz policijske uprave Prijedora nisu potvrdili da je uhapšena jedna osoba osumnjičena za krivično djelo omogućavanje i uživanja droga nakon što je u Kozarskoj Dubici u subotu 28. januara pronađeno tijelo 29-godišnje djevojke. U našoj opštini danas je održana radionica o kreiranju programa turističkih posjeta Banja Lučka u Prijedorskoj regiji, odnosno opštinama Kozarska, Dubica i Kostajnica. Prilog donosi Milena Radmanović. S ciljem povezivanja, umrežavanja turističkih subjekata te stvaranja jedinstvene turističke ponude kako na lokalnom, tako i na nivou Banjalučko-Prijedorske regije, danas je u našem gradu održana radionica za predstavnike turističkog sektora na području Kozarske Dubice i Kostajnice. Radionica je dio USAID-ovog projekta Razvoj održivog turizma u Bosni i Hercegovini, čiji su predstavnici prezentovali Hub and Spokes model razvoja turizma koji ima za cilj povećanje broja posjetilaca, potrošnje i dužine boravka u Banjalučko-Prijedorskoj regiji. Turistički potencijali Kozarske Dubice nimalo ne zaostaju za drugim opštinama, ali svakako im nedostaje promocija koju bi dobili stvaranjem jedinstvene turističke ponude na lokalnom i regionalnom nivou. Vinarija Podrum Panić postoji od 2009. godine sa prodajom vina u glavnom okruženju, krenuli su 2015. a za degustaciju svog proizvoda uredili ili su vinski bar, kaže vlasnik vinarije Predrag Panić. Za sve nas ovo puno znači umrežavanje turističke ponude kako u Dubici, tako u cijeloj državi, tako da se rado i uvijek odazivamo na ovakve skupove. Konkretno za vas, za vašu vinariju, za promociju? Pa ovo je jako dobro za promociju. Sve veći krug ljudi se upoznaje sa našom turističkom ponudom. Tako da podržavamo ovakve skupove i organizacije. Konkretno znači poboljšanje rada same vinarije, odnosno prodaje, upoznavanje klijenata sa našim proizvodima i našom ponudom koju imamo u vinariji. Veoma je značajno da se danas konkretizuju turistički aduti naše opštine, da se napravi jedinstvena ponuda koja će turističkim agencijama u Banja Luci poslužiti da upotpune ponudu sa jednodnevnim i višednevnim izletima i na području naše opštine Kostajnica, kazala je Marijana Kotur, direktor turističke organizacije opštine Kozarska Dubica, koja je bila domaćin današnje radionice. Danas su domaćini radionice u organizaciji USAID-a i Ministarstva trgovine i turizma
poenta današnje radionice je da se okupe svi potencijalni ponuđači sa područja opštine Kozarska Dupca i Kostajnice i veoma je značajno danas da se konkretizuju tačno koji su naši aduti i da se konačno napravi konkretna jedna ponuda koja će služiti najviše banjalučkim agencijama da upotpune ponudu zbog povećanog broja turista koji žele da posjete cijelu banjalučku regiju i radit će se jednodnevni, višednevni izleti. Mi se nadamo da će itinerari biti uspješno sklopljeni i da će i naša opština kao i Kostajnica imati efekte od današnje radionice. U toku radionice predstavnici Ministarstva trgovine i turizma Republike Srpske su u skladu sa strategijom razvoja turizma Republike Srpske predstavili aktivnosti ministarstva vezane za klasterizaciju. Pored predstavnika ministarstva i USA turizma, radionici su prisustvovali predstavnici Privredne komore Republike Srpske, Turističke organizacije Srpske i medija, te pružaoci usluga smještaja i hrane, poljoprivredna gazdinstva, turističke organizacije i drugi zainteresovani da svoje poslovne ciljeve ostvare kroz turizam. Kroz praktičan rad učesnici su se upoznali sa načinom izbora i kategorizacije atrakcija te kreiranjem turističkih ponuda. Cijene goriva u Srpskoj u prethodnih nekoliko dana su povećane za 10 fininga po litri. U Republici Srpskoj benzin i dizel su tokom prošle sedmice poskupili dva puta u prosjeku za po 5 fininga. Trenutne cijene dizela su od 2,79 do 2,97 km, a benzina od 2,39 km do 2,59 km. U grupaciji za promet naftom i naftnim derivatima pri Privrednoj komori Srpske su kao razlog poskupljenja goriva naveli porast cijene sirove nafte na svjetskoj berzi koja je dostigla cijenu od $88 po barelu. Predsjedavajući grupacije za promet naftom i naftnim derivatima Privredne komore Republike Srpske Jovica Vučković rekao je da do kraja sedmice ne bi trebalo da dođe do dodatnih poskupljenja. Kada je riječ o snabdjevanju, za sada nema nikakvih problema u tom pogledu, rekao je Vučković. Sledi pregled servisnih informacija. Vatrogasci su juče od 7 časova i 13 minuta gasili požar koji je izbio u kontejneru za smeće u ulici Miroslava Antića. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoći zatražilo 66 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 9 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost 39%. To bi bilo sve za večeras, poštovani gledalci. Hvala za pažnju. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.